Na administrativnim prijelazima Jarinje i Brnjak trenutno je mirno. Kako se navodi, samo 800 metara od ovih prijelaza u opštinama Leposlavić i Zubin Potok nalaze se jedinice ROSU naoružane dugim cijevima i snajperima. Pripadnici ROSU se u dežurstvu smenjuju na nekoliko sati. Srbi sa severa Kosova su nezadovoljni jer ni nakon više od 30 sati od početka protesta niko iz Prištine nije odgovorio na njihove pozive. Prisutni građani u kontaktu sa njima pokušavaju da saznaju da li postoje najave iz Prištine u kom pravcu će se dalja situacija odvijati. U akciji na severu učestvuju samo pripadnici policije. Kosovska policija u saopštenju za javnost tvrdi da u akciji na severu Kosova učestvuju samo pripadnici policije. Kosovska policija kao institucija za sprovođenje znakova na osnovu svojih zakonskih ovlašćenja zadužena je za održavanje reda, javnu bezbjednost i kontrolu saobraćaja na svim graničnim prijelazima. Navodi se u saopštenju.